Narednim minutom emisije ugostit ćemo predstavnike Omladinske banke Bihać koja okuplja mlade i kreativne ljude, a iza kojih je mnoštvo uspješno realiziranih društveno-korisnih projekata za grad Bihać. Sa nama u studiju su Elmedin Mehadžić, predstavnik grada Bihaća za Omladinsku banku Bihać, potom Edijan Mešić, član odbora Omladinske banke Bihać i Smajo Ramulić, koordinator banke. Dobroveče, dragi gosti, dobrodošli u emisiju. Dobro večer vam i Evo, Smajo, čini mi se da je 2023. godina bila uspješna, odnosno da su mladi ljudi grada Bihaća bili hrabri i inovativni, sudeći po odzivu na vaše javne pozive koje ste raspisali. Tako je. Ova godina je bila jedna od najboljih godina. Prijavljeno je bilo 25 projekata. Mi smo odobrili 19, a 17 projekata se uspjelo realizirati, što znači da je ova godina najbolja godina od svih prethodnih i ja kao koordinator sam stvarno zadovoljen uspjehu grada Bihaća, Omladinske banke Bihać i naravno ja se trudim da sve više i više ide na bolje i da budemo uspješniji i najbolji. A kažite mi, da li su ove godine projekti po strukturi nešto drugačiji? Što bi bilo možda zanimljivo otkriti gledateljima? Ne možemo sve, puno je projekata, ali možda ipak izdvojimo nešto što bi bilo interesantno. Pa, sve su skoro na isti šablon, mogu reći. O čemu se priča? O nabavci sportske opreme za naše klubove u Bihaću. Bio to biciklistički klub, bio to boksaški klub neki. Nabavka opreme za školu, uređivanje možda nekog igrališta, nabavka klupi i tako to. Inače, sve na isti šablon, mogu reći, ali opet, što oni više rade, to je nama bolje. Svakako. Elmedine, koliko je dugo već grad Bihać uz Omladinsku banku i zašto? Ova priča je počela 2019. godine zapravo i kada smo u nju krenuli u saradnji sa fondacijom Mozaika, imali smo nekoliko, da tako kažem, ciljeva, konkretno mi u gradskoj upravi. Prvi cilj je bio jeste da probudimo omladinski aktivizam u gradu Bihaću, našu omladinu, jer jedan dugi period nije bilo, da tako kažem, tih projekata koji bi se direktno vezali za mlade na području grada Bihaća. Drugi cilj je bio da osiguramo sredstva u budžetu grada Bihaća, također da bi taj aktivizam imao svoju, jel da kažem, vjetar u leđa. I treći cilj koji smo, evo, sebi zacitali jeste bilo da ostvarimo saradnju sa domaćim i međunarodnim institucijama koji podržavaju projekte koji se odnose na mlade. Mislim da smo evo sva tri ova cilja, tako kažem, uspjeli. Od 2019. do 2022. godine ta prva faza, prve tri godine ovog projekta su rezultirali time da smo imali skoro 60 projekata realizirane. Imali smo nekoliko mikrobiznisa. Ovdje je vrlo bitno istaći da pored ovih projekata Omladinska banka Bihać, znači fondacija Mozaik i grad Bihać podržavaju i mikrobiznise. Ove godine smo imali, čini mi se, dva mikrobiznisa. Bilo je 3D modeliranje, odnosno printanje. Bilo je nešto vezano za rafting. Prošle godine imali smo našu Amelu, čini mi se, koja je uspješno analizirala logopedski projekat mikrobiznisa. Nedavno i vašoj emisiji gostovala jedna naša mlada sugrađanka koja je također pokrenula biznis i evo očekujemo da se i ona prijavi sljedeće godine kad su pitani u mikrobiznisi. Mi svake godine povećavamo naš iznos kada je u pitanju učešće grada Bihaća. Te 2019. godine smo krenuli sa 9.000 maraka, sada je taj godišnji iznos 20.000 konvertibilnih maraka. I kada gledamo period za naredne tri godine, 2023. a 2026. negdje oko 150.000 maraka će biti raspoloživih sredstava za projekte koje smo nekako sebi zadali cilj 11 mikrobiznisa, 60 projekata. Čini mi se da smo na dobrom putu da to ostvarimo. Znači, grad Bihać učvrst neki preko 60.000 konvertibilnih maraka, fondacija Mozaik sa ostatkom. Značajna sredstva, naravno, da iz godine u godinu se one povećavaju, ali ono što je najvažnije je da se povećava i broj projekata zahvaljujući članovima Omladinske banke Bihać koji vrijedno ovaj projekat promovišu kroz naše osnovne i srednje škole na području grada, kroz naše sportske kolektive i zahvaljujući zapravo ovim mladima koji su i prijašnjim članovima Omladinske banke od 2019. i budućim članovima evo, koji se pridružuju ovoj Omladinskoj banci. Evo, imali smo nedavno odabir dva nova člana, Sajra i Emine su novi članovi, znači sve imamo novi poziv, naravno kolege će tome malo više govoriti, ali čini mi se da smo probudili taj omladinski aktivizam, neko pozitivno takmičenje između lokalnih zajednica na području Unsko-sanskog kantona, Bihać, Bosanski Petrovac, Boska Krupa, Cazin, svi su nekako sad tu
takmiče koja će biti najbolji, naši cilj da mi budemo lideri kad je u pitanju Unsko-sanski kanton, naravno sve do mladi iz područja grada Bihaća. Evo, ja koristim priliku da se zahvalim i fondaciji Mozaik. Mi smo sa njom također realizirali projekat Startup studija, tako da imamo odličnu saradnju, ali najvažnije je da imamo podršku ovako mladih ljudi, članova Mladinske banke i naših mladih općenito s područja grada. Slažem se. Edijane, kada i zašto ste se vi uključili u rad Omladinske banke, te kako je to iskustvo za vas bilo? U rad Omladinske banke sam se uključio 2021. godine. Inače sam aktivista. Najveći cilj mi je bio Omladinske banke jeste to ulaganje u naš grad, takmičenje na našem kantonu između drugih gradova i mentorisanje projekta. Jednostavno, kad se neki projekt realizuje, budete sretni i ponosni što ste vi mentorisali taj projekt i što se to realizovalo u vašem gradu. Jedno lijepo iskustvo, svakako. Jeste, da. Edijane, evo možda za one koji se još nisu odvažili da se uključe u rad Omladinske banke, ali da budu aplikanti, da apliciraju na ove javne pozive, koji su uvjeti, što se sve treba ispuniti? Najvažnije što treba da posjedujete dobre ideje. Sa dobrom idejom vi možete svašta uraditi. Potrebno je da imate 17 do 35 godina. I to je, mogu reći, to da ispunjavate te neke uslove, da taj vaš projekat pomaže vašoj zajednici. To bi bilo to. Mislim, stvarno je lako napisati projekat. Samo činjenica da iz godine u godinu imamo sve više projekata govori koliko je to lako. Da, samo se treba malo odvažiti. Samo se treba malo odvažiti, ali ja sam mogu primijetiti da je sve više ljudi zanima Omladinska banka, sve više ljudi me pita kad će novi projekat, kad bi se mi možda mogli uključiti u tu Omladinsku banku, da li primate nove članove. Stvarno, odaziv je sve bolji i bolji. Evo, meni je malo prije pomenuo da ste dobili dva nova člana odbora. To je neka ustaljena procedura sa kojom vi vjerovatno zamjenjujete stare, izabirate nove ili kako to već ide? Da, dobili smo dva nova člana koji bi trebali 4. i 5. decembra, 4. ili 5. januara ili decembra, trebali bi ići na trening za nove članove u Sarajevu. Nas je trenutno 9. Bio je otvoren poziv za nove članove do prekjučer, gdje smo dobili još dvije nove članice. Naravno, moramo napraviti intervju da vidimo ko bi mogao popuniti to zadnje mjesto. Nas je 10 od mogućih 10, tako da samim tim govori koliko je članovima lijepo tu u odboru, koliko im je lijepo raditi, koliko im je drago raditi. I neki su ovdje već 3-4 godine, meni na primjer iduće godine 3 godine kako sam ja koordinator Omladinske banke i stvarno ne planiram još ubrzo izlaziti. Evo, sad ste pomenuli trening, znači ulaže se u edukaciju, u stručno usavršavanje, organiziraju se različiti događaj, uzima učešće. Da, održat će se trening. Ovo je nakon 2020. godine, ovo je prvi put da će se održati uživo trening u Sarajevu za nove članove, ali pored tog treninga za nove članove ja bih htio da kažem malo o ovoj godišnjoj konferenciji koja se održava krajem februara svake godine, gdje se mi koordinator... Okupite zapravo svi, je li tako, na jednom mjestu iz svih krajeva? Da, svi se okupimo na jednom mjestu, koordinator 50 omladinskih banaka i predstavnici općine, i tu u dva dana pričamo o prethodnoj godini, o projektima i prethodnoj godine, šta bi se moglo tu poboljšati možda, šta bi se trebalo oduzeti, tako je to. To je jedno stvarno iskustvo koje dok ne proživiš uživo ne možeš jednostavno opisati. Evo, Medine, kakvi su planovi? Vi ste dijelom odgovorili. U stvari već ima jedan cilj. On je zacrtan, čini mi se, naredne 4 godine, 60 projekata i 12 mikrobiznisa. I to je, ako je sudeći po dosadašnjim rezultatima, ostvarivo. Pa jeste, evo, ova 2023. govori da jeste. Mi smo, evo, kolega Ismajl rekao, skoro 17 odobrenih projekata. Već u prvoj godini smo nekako ispunili tu, da tako kažem, cifru. Ispunili smo je zahvaljujući mladima grada Bihaća, mladima koji su okupljeni brojnim sportskim kolektivima, zahvaljujući kojima su uspjeli preko Omladinske banke ostvariti i realizirati te grantove koji se obično kreću negdje do 2000
konzervativnih maraka, za mikrobiznis je taj iznos malo veći, ali ono što je najbitnije je da su stekli povjerenje i Fondaciju Mozaik i u Omladinsku banku i grad Bihać, da iza stoji ozbiljna priča, da se svi ti projekti na vrijeme realiziraju, da sredstva budu prebačena i da naš grad u konačnici dobije neki novi sadržaj, neku novu sportsku opremu. Evo, kolega je rekao, brojne osnovne, odnosno srednje škole na području grada su kroz ovaj projekat realizirali. Naravno, nije Omladinska banka jedina priča koju realizira grad Bihać u ovom periodu, ali nekako okosnica svih tih dešavanja sa Fondacijom Mozaik, nekako nam je i priča oko Omladinske banke otvorila neke druge projekte. Evo, danas je bila sjednica gradskog vijeća, nacrt budžeta za sljedeću godinu, kada je u pitanju, znači, evo, ja ću osvrnuti na nekako na mlade. Mi smo u procesu izrade strategije mladi za područje grada Bihaća. Evo, već u ovoj godini izdvojeno su i određene sredstva u budžetu grada Bihaća kako bi se, jeli, usmjerila u realizaciju možda jednog od najvažnijih dokumenata kada je u pitanju mladi na području grada Bihaća. 100.000 konvertibilnih maraka osigurano za stipendije na području grada Bihaća. Nastavljamo i projekat Reload sa 50.000 konvertibilnih maraka. Izuzetno bitna stavka je i prevoz učenika, znači mladi naših sugrađana, 150.000 konvertibilnih maraka, podrška je li radu dječjih vrtića na području grada. Projekat također koji se odnosi na mlade, djecu sa posebnim potrebama, mislim da su oba projekta po 20.000 konvertibilnih maraka, tako da uz ovih 20.000 za Omladinsku banku, jedna je, mogu slobodno reći, reprezentativna cifra koja se odnosi direktno na mlade. Evo, nadamo se da ćemo kroz ove projekte privući i naše stipendiste, naravno naše sugrađane, da što više studiraju. Mi smo i prošle godine, odnosno ove tekuće, imali te stipendije za deficitarna zanimanja, za ona redovna. Tako da se, evo, nekako taj omladinski život i omladinski projekti uspješno realiziraju. Naravno, do mladi u gradu Bihaću da nas, da tako kažem, guraju, da zahtijevaju, da se bore za svoje prava, naravno, shodno budžetu grada Bihaća i raspoloženju, jel, koje ima, ono, ima pozitivno raspoloženje i u gradskoj upravi i u gradskom vijeću, evo, i ovim mladim ljudima u Omladinskoj banci. Mislim da do 2026. godine ovi 60 projekata i 11 mikrobiznisa, znači 11 novih radnih mjesta naših sugrađana, kroz ovaj projekat je svako radno mjesto je izuzetno bitno u današnjem vremenu. Slažem se. Evo, Smajo, zanima me saradnja sa startup studijom u Bihaću. Da li je to u prvom mjestu uz, naravno, Omladinsku banku, gdje zapravo mladi ljudi mogu dobiti podršku? Vi ste rekli treba dobra ideja, ali naravno da bi se ona pretočila u projekat, ipak je potrebna određena procedura. Evo, kako pomoći mladim ljudima? Da li preko startupa ili može i kod vas? Postoji li neki tim koji radi sa njima? Što se tiče pomoći, mogu se obratiti na našoj Instagram i Facebook stranici Omladinska banka Bihać, koju ja vodim, i za svako pitanje koje, ako im nešto nije jasno, ako trebaju neku pomoć, u bilo koje doba dana ja sam tu. U dosta grupa sam ja pomogao da se riješi neki problem, da se završi neki projekat, potrebno je napisati možda neki izvještaj, ja im pomognem u tome. A Startup Studio, naravno, dosta nam pomaže upravo kad je u pitanju intervju za nove članove, to se održava u Startup studiju. Kada se dešava potpisivanje ugovora, isto se dešava u Startup studiju. Naš Robert Ružnić nam pomaže u tome. Kad god ga ja pitam jel možemo dobiti mjesto tu, on... Vrata su otvorena. uvijek je tu. Edijani, vaši planovi, ostajete aktivno u Omladinskoj banci kao član odbora ili... neki još ciljevi. Ostajem član aktivnog odbora. Planiram pomoći svim mentorisati nove projekte, nove nade. Svima, kad god je otvoreno mjesto, poziv za Omladinsku banku, slobodno preporučujem da se pridruže, jer stvarno jedno odlično iskustvo. Dobro, evo, naredne godine ponovno dva poziva, ali tako, jedan bude u prvoj polovini godine, a drugi kasnije? Inače se pravi tri poziva, ali pošto je sav iznos sredstava utrošen u dva poziva, mi trećeg poziva nismo imali, nije ga bilo potrebno imati. Iduća godina, krajem februara, u toku godišnje konferencije u Sarajevu, otvara se prvi poziv
Ja ovim putem apelujem na direktore svih srednjih škola i dekane na fakultetima da nam dopuste da predstavimo našu omladinsku banku u školama i na fakultetima kako bi upravo animirali mlade da napišu neki novi projekat, da naprave nešto u svojoj zajednici gdje će biti dobro i njima i drugima i kako bi se samim tim oni osjećali bolje jer su uspjeli nešto. Evo, Medin, vaša poruka za kraj mladima. Pa evo, poruka je prvo, drago mi je da smo evo ove godine da ćemo ispuniti ovu kvotu, da ćemo kompletno omladinsku banku sa kompletno svih 10 članova ući u 2024. godinu. Ne sumnjam uopće da će ovaj prvi javni poziv, da će mlade djevojke i momci iz omladinske banke to prezentirati nekako do februara, da ćemo imati veliki interes za ovaj prvi poziv, da ćemo imati interese i za mikrobiznise. Ono što je najbitnije, sredstva i u fondaciji Mozaike u gradu Bihaću postoje. Tu smo naravno da pomognemo i kod registracije mikrobiznisa i svega. Onda stojimo na raspolaganju. Startup studio, kao što je Smajo rekao, je otvoren za mlade, ne samo za ovaj projekat Omladinske banke, nego za općenito sve druge projekte koji kupljuju mlade i koji imaju potreban prostor za razne sastanke, radionice, edukacije. On je upravo namijenjen zbog toga. Fondacija Mozaike i grad Bihać nastavljaju podršku i ovom projektu i nekim sljedećim projektima za koji naravno uvijek ima interese i od strane lokalne zajednice i naravno fondacije. Godišnja konferencija, kao što je Smajo rekao, je krajem februara, sumirat ćemo rezultate. Mislim da možemo biti zadovoljni prvenstveno zahvaljujući članovima Omladinske banke koji su, da tako kažem, dobro izreklamirali ovaj projekat na području grada Bihaća i evo, nadamo se da ćemo, ako ne već ove 24. 25. mi biti, mislim na lokalnu zajednicu grad Bihać, na Omladinsku banku Bihać, vodeći u Unsko-sanskom kantonu. Evo, dragi gosti, hvala vam što ste odvojili dio svog slobodnog vremena i uzeli učešće u emisiji Posle podne uz Radio Televiziju Unsko-sanskog kantona, uz želju naravno da vam naredna godina bude još uspješnija od ove, da imamo puno dobrih projekata. Hvala lijepo. Hvala vam.